Vlada Srpske i Palata predsjednika dužni su 2 miliona maraka koje treba da što pre uplate kako bi se mogli nastaviti radovi na izgradnji centralnog spomen obeležja poginulim borcima u Banja Luci, poručuje danas gradonačelnik Draško Stanivuković. Grad Banja Luka do sada je uložio oko 4 miliona maraka u izgradnju centralnog spomen obilježja, a sada se čeka potez vlade i kabineta predsjednika Republike Srpske da uplate svoj dug od 2 miliona maraka, jer već neko vrijeme stižu upozorenja od izvođača da je upitan dalji rad zbog nemogućnosti isplate plata radnicima, kaže Draško Stanivuković. Zemlja je vrijedna 12 miliona na kojoj se gradi, gradska zemlja. Više stotina hiljada maraka su mi dali za idejno rješenje za projekat, za svu logistiku. I svu logistiku smo mi radili. Čak do sada smo mi uplatili 3,4 miliona. Iako je prvobitno bio dogovor da sve financije daje vlada. Ali kada smo vidjeli da vlada Republike Srpske i predsjednik jedan i drugi i bilo ko ne daju sredstva, mi smo bili prinuđeni da ne bi stalo gradilište, da damo prvih 500 hiljada maraka, pa onda milion, pa i 2 miliona. Danas je to preko 3 miliona. Stanivuković pita kako je moguće da je za nacionalni spomenik grad dao više novca, iako je početni dogovor bio da će većinu finansirati vlada i kabinet predsjednika, jer je spomenik izgrađen za borce širom Republike Srpske, a ne samo iz Banja Luke. Dodatno pitanje je kako to da ima para za prevoznike, a nema za spomen obilježje. Grad prevoznicima plati svoje obaveze koje ima u iznosu od 1,5 miliona. I vlada Republike Srpske daje privatnicima 400 hiljada maraka. Ljudi, te patriote daju privatnicima 400 hiljada maraka za svetilište, mjesecima 0 maraka, i ostavljaju dug od 2 miliona. Danas ću opet, kao grad Banja Luka, kao gradonačelnik, sa svog kabineta uplati dodatno 100 hiljada maraka, kako bi nastavilo sa ispisivanjem imena i kako bi došlo u situaciju da se krst i svi drugi simboli centralnog spomen obilježja se postave. Izgradnja centralnog spomen obilježja počela je prošle godine simbolično na Vidovdan, a planirani rok završetka radova je 300 dana. Iz gradske uprave poručuju da će bez obzira na to da li će vlada i kabinet predsjednika uplatiti svoj dug, nastaviti sa izgradnjom i sanirati sve finansijske pukotine.